Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Ja sam Katarina Lakićević. Premijer Srbije Aleksandar Vučić burno je reagovao tokom sastanka u Briselu na kome je između ostalog rekao i da se Srbija držala svoje reči, ali da svi drugi svoje obaveze nisu ispunili, javio je Blic. Kako taj list navodi, na svom sajtu u Briselu su pale teške reči između premijera Vučića i zamenika kosovskog premijera Hašima Tačija. Nemojte više da mi govorite o poglavljima. Ako hoćete, otvorite ih. Ako nećete, nemojte. Burno je reagovao Vučić na neformalnom sastanku sa šeficom diplomatije Evropske unije Federico Mogherini i kosovskim premijerom Iso Mustafom. Celokupne evropske integracije Srbije zavisiće od rešenja kosovskog problema, ali Evropska unija za sada ne traži formalno priznavanje Kosova, navodi Blic na osnovu uvida u dokument nacrt pregovaračke platforme Evropske unije. Iz nacrta proizilazi da će pregovori sa Evropskom unijom, ali i svako dalje napredovanje Srbije, definitivno zavisiti od poglavlja 35 koje se odnosi na Kosovo i koje bi trebalo prvo da bude otvoreno krajem ove ili početkom 2016. godine, prenosi Tanjug. Dokument predviđa preporuku za otvaranje poglavlja 35, ali kako piše Blic, ako Evropska unija proceni da nema napretka u poglavlju koje se tiče Kosova, ostala poglavlja neće biti otvarana. U dokumentu u koji je list imao uvid, nigde se rečju ne pominje da Srbija treba da prizna Kosovo, ali on sadrži za Beograd nimalo lake i nepopularne stavke koje treba sprovesti. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović kaže da poglavlje 35 nikada nije i ne bi trebalo da bude zamena za politički dijalog, kao i da je uverena da će premijer Aleksandar Vučić naći način da se uvaže argumenti Srbije. Ministar za rad Aleksandar Vulin smatra da bi sva dalja uslovljavanja obesmislila pregovore u Briselu. Poslanici vladajuće većine uvereni su da će premijer uspeti da pronađe rešenje, dok opozicije poručuju da je odavno poznato da je priznanje nezavisnosti Kosova uslov za evrointegracije Srbije. Jadranka Joksimović je Tanjugu rekla da će se nacrt zajedničke pregovaračke pozicije tek usaglašavati između zemalja članica. Očekujem da će i u konsultaciji sa nama biti uvaženi i stavovi Beograda, ocenila je Jadranka Joksimović. Rekla je i da je kao ministarka zadužena za evropske integracije svesna koliko ima izazova i teškoća sa kojima se Srbija suočava. Marko Đurić kaže za RTS da se dodatno pogoršavaju uslovi za evrointegracije Srbije i da se vrši pritisak da se Srbija natera da direktno ili indirektno prizna nezavisnost Kosova. Predlagač amandmana je Nemačka, a podržavaju ga Velika Britanija i Hrvatska. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić rekao je za dnevnik RTS-a pre početka dijaloga Beograda i Prištine da vesti iz Brisela nisu naročito povoljne i dobre. U sve one loše vesti koje smo mogli da čujemo prethodnih dana u vezi sa platformom i poglavljen 35, danas smo informisani da postoji i amandman koji nam dodatno otežava nastavak evrointegracija kroz platformu za poglavlje 35, a predlagači Nemačka amandman podržavaju Velika Britanija i pogodit ćete Hrvatska, kaže Đurić. Do kraja godine biće modernizovano 100 km železničkih pruga, a cilj je da se prosečna brzina vozova na srpskim prugama poveća na 120 km na sat, izjavila je Zorana Mihajlović, ministarka saobraćaja, građevine i infrastrukture. U toku je ili će uskoro početi realizacija železničkih projekata vrednih 1,2 milijarde evra, a za tri godine Srbija bi trebalo da ima 500 km modernizovanih pruga na kojima će novi vozovi ići brzinom većom od 120 km na čas. Najveće investicije u srpskoj železnici trenutno se odvijaju iz kredita Ruske federacije vrednog 800 miliona dolara. Iz ovog kredita će se također raditi i delovi pruge Beograd-Budimpešta na deonici Stara Pazova-Novi Sad, gde je najkomplikovaniji deo vijadug dug 4 km. 22. septembra u rad je puštena rekonstruisana deonica Golubinci-Ruma, na kojoj se saobraćaj do sada odvijao brzinom od svega 30 km na čas. Sutra u periodu od 9 do 13 časova u naseljenom mestu Vojka zbog radova na elektromreži bez struje će biti ulice Nova, Sokače, Karađorđeva, Sestara Grujić, Stevana Popova, Majur i ulica Nikole Filipina. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu.
Danas Srpska pravoslavna crkva slavi praznik pokrova Presvete Bogorodice. Događaj koji se danas praznuje desio se 911. godine u vreme cara Lava Mudroga. Služeno je svenoćno bdenje u Bogorodičnoj crkvi u Carigradu. Crkva je bila puna naroda. Prema hrišćanskom verovanju, u četvrti sat noći pojavila se Presveta Bogorodica iznad naroda sa rasprostutim omoforom na rukama, kao da tom odećom pokriva narod. Pokrov Presvete Bogorodice je krsna slava novog hrama u Staroj Pazovi. Pesmarenje po ravnici u okviru Oktobarskih dana solidarnosti sa starima priredili su književnici Saveza književnika u Otadžbini i Rasejanju iz Novog Sada i nije to prvi put. Predstavili su se Igor Stanković, predsjednik Saveza, kao i članovi Budimir Frka, Borka Dragoljević, Milan Dobrovoljski, Rančev i Mirko Stikić. U muzičkom delu su učestvovali Branislav Kovačević i Petar Đorđević, gitaristi iz Vojke. Prelazimo na vesti sporta. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u treće kolo Mastersa u Šangaju, pošto je sa 2-0 u setovima savladao slovačkog tenisera Martina Gližana. U trećem kolu Đoković će igrati sa boljim iz duela Dominika Tima i Feliciana Lopeza, a taj meč možete pratiti u direktnom prenosu u četvrtak ujutru na prvom programu RTS-a. Prvi reket sveta bio je siguran na startu turnira u Šangaju i Slovaku Martinu Gližanu prepustio samo 3 gema 6-2, 6-1. Vreme sutra prepodne umereno oblačno sa sunčanim intervalima, posle podne i uveče sa kišom. Biće relativno toplo, duvaće jak jugoistočni vetar povremeno sa olujnim udarima i preko 70 km na čas. Minimalna temperatura je 11 stepeni Celzijusa, a maksimalna dnevna 19 stepeni Celzijusa. Hvala vam na pažnji. Pratili ste vesti. Ostanite uz naš program.